Članovi gradskog veća Čačka prihvatili predlog budžeta za 2019. a u Arilju budžet za narednu godinu predložilo opštinsko veće. Ministar prosvete sa direktorima škola u Lučanima razgovarao o unapređenju školskog sistema. U Užicu održana četvrta sednica parlamenata privrednika Privredne komore Zlatiborskog upravnog okruga. Atletičarka Ivana Ilić i karatista Stefan Joksić, najuspešniji sportisti Čačka u 2018. odlučilo Udruženje sportskih novinara grada Čačka. Sutra tokom dana suvo vreme sa dužim sunčanim intervalima. Navlačenje krajem dana. Poštovani gledalci u Srbiji dijaspori, dobroveče. Počinje glasnik, moje ime je Bojana Lazović. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je danas da odluka prištinskih vlasti o neuvođenju daljih mera protiv Beograda pokazuje da pritisak na njih deluje, da nije tako teško kao što nam se govorilo i da je taj koji ga je izvršio to trebalo na takav način da učini i po pitanju taksi na srpsku robu, prenosi Tanjug. Vučić je podvukao da Priština mora da razume da je neophodno praviti dogovore, a ne silom pokušavati ostvariti svoje ciljeve. Većnici Čačka utvrdili su na današnjem zasedanju predlog odluke o budžetu grada za 2019. godinu i uputili ga Skupštini na usvajanje. Projektovan je u iznosu od 4 milijarde 545 miliona dinara i prema oceni gradonačelnika Miluna Todorovića budžet je investicioni, razvojan i socijalno odgovoran. U budžetu za 2019. godinu najveći prihod planiran je od poreza na zarade u iznosu od 1 milijardu 731 milion dinara, a najveći rashod od oko 1 milijardu 100 miliona dinara odnosi se na predškolsko i školsko obrazovanje. Oko 340 miliona dinara uložit će se u obnovu ili izgradnju putne infrastrukture. Ovaj budžet je, rekao bih, investicijalno razvojni, ali veoma i socijalno odgovoran budžet. Preko 300 miliona za socijalna davanja. U odnosu na ovogodišnji, budžet za sledeću godinu je veći za 8%. U kreiranju lokalne kase učestvovali su i građani putem ankete koja je bila postavljena na portalu grada. Oko 1000 učesnika glasalo je da je prioritet obnova atletske staze i gradnja zatvornog bazena. Kad su usvoji planovi koji su za to u nekom budućem periodu sigurno se pristupiti projektovanju i izgradnji zatvornog bazena. Ono što ćemo ove godine krenuti, to je atletska staza koju planiramo da privedemo kraju 2019. odnosno da je otvorimo 2020. godine, s obzirom da je procena da ona košta oko 80 miliona dinara. Oko 800 miliona dinara koštaju projekti koji su započeti ili će početi da se ostvaraju samostalno ili zajedno sa državom. Svi oni projekti koji su u ovoj godini početi ili ugovori potpisani, ali zbog vremenskih uslova, nisu realizovane kao put za Vrnčane, ulica Veselina Milikića, naravno ulica 10 iz našeg budžeta, 9 miliona dinara za uličnu rasvetu, sve ostalo već grad je uradio, dakle eksproprijaciju i ono što je najvažnije, projektnu dokumentaciju. Značajna sredstva planirana su za izgradnju vodovodne mreže, za sisteme Sekolići, Vranići, Gornja Gorenica kao i Parmenac, Međuvršje, izdvojeno je po 30 miliona dinara. Najveće ulaganje u vodovodnu i kanalizacionu mrežu, znači tu da kažem i preko mesnih zajednica direktno, mislim da smo tu da kažemo 200% povećali, pogotovo na ova tri sistema, napomenuo bi treći koji krećemo, odnosno nastavljamo magistralni vod od Trnave do Viljuše, tu treba 22 miliona i tu bi rešili problem vodosnabdevanja Viljuše, Baluge, Trnavske i tih sela. Predviđeno je kreditno zaduženje od 234 miliona dinara, 71 milion dinara za poljoprivredu, od čega 42 miliona za bespovratna podsticajna sredstva, kao i 40 miliona dinara za aktivne mere zapošljavanja. Za sport je opredeljeno 88 miliona dinara, projektno finansiranje medija 20 miliona dinara i 9 miliona za direktne prenose sednica Skupštine grada. Sednica Skupštine Čačka, na kojoj će se raspravljati i o budžetu grada za 2019. godinu, održat će se u petak 21. decembra, izjavio danas predsedavajući lokalnog parlamenta Igor Trifunović. Zbog početka rekonstrukcije Skupštinske sale, ovo poslednje zasedanje u 2018. godini biće izmešteno u prostor Kulturno-umetničkog društva Dule Milosavljević Žele.
26. sjednica Skupštine grada Čačka na kojoj će odbornici razmatrati i usvojiti, nadam se, budžet grada Čačka za 2019. godinu, kao i programe svih javnih komunalnih preduzeća, održat će se u petak 21. decembra. To ćemo dogovoriti danas sa šefovima odborničkih grupa na sastanku koji sam već zakazao. Pored dogovora u vezi datuma održavanja sednice, šefovi odborničkih grupa će danas razmatrati i doneti najverovatnije odluku o raspisivanju javnog poziva za direktne televizijske prenose u toku 2019. godine, što će biti objavljeno u Čačanskom glasu koji će izaći u petak. Danas je veoma bitan datum što se tiče neke istorije Skupštine grada, jer ćemo ući u rekonstrukciju skupštinske sale, jer ćemo danas potpisati i ugovor o tehničkoj saradnji sa kulturno-umetničkim društvom Žele. Koristit ćemo njihove prostorije za održavanje 26. sednice Skupštine grada. Članovi veća usvojili su na današnjem zasedanju planove i programe poslovanja svih regionalnih i gradskih javnih preduzeća za 2019. godinu. Doneta su i rešenja kojima je na još 5 godina produžen mandat do sadašnjim načelnicima 5 gradskih uprava za finansije, lokalnu poresku administraciju, inspekcijski nadzor, opšte i zajedničke poslove i stručne poslove skupštine, gradonačelnika i veća. Većnici Čačka usvojili su danas rešenje o osnivanju gradskog pozorišta, o čemu će konačnu odluku doneti odbornici Skupštine grada. Sedište pozorišta biće u Sinđelićevoj 24, na ovom objektu Gradske biblioteke Vladislav Petković Dis i imaće jednog zaposlenog direktora. Za funkcionisanje gradskog pozorišta u narednoj godini grad je planirao 3 miliona dinara. Odlukom veća vršilac dužnosti direktora biće Bratislav Janković. Gradsko pozorište je početkom oktobra imalo prvu premijeru kada je izvedena prva predstava Triptih o radnicima. Najvažnija tačka 46. sednice opštinskog veća svakako je bio predlog odluke o budžetu opštine Arilje za 2019. godinu. Planirano je da, ukoliko to prihvate odbornici Skupštine opštine, opštinska kasa u narednoj godini bude teška 550 miliona dinara. Među 22 tačke na sednici opštinskog veća Arilja bili su i izveštaji o radu javnih ustanova, kao i programi rada za narednu godinu. Kako se kraj kalendarske godine približava, obaveza svake lokalne samouprave jeste da donese odluku o budžetu za narednu i uradi rebalans za tekuću godinu. Kako bi uvrstili mišljenje građana o potencijalnim projektima koji bi trebalo da se rade na sajtu i na šalteru pisarnice, opštinske uprave ostavljena je mogućnost davanja predloga i sugestija. Međutim, stanovnici opštine Arilje iz neobaveštenosti nisu učestvovali u ovakvom vidu planiranja budžetskih sredstava. Pa u Arilju bi trebalo raditi mnogo toga, ali je potreban most preko Rzava koji u planu ima 10 godina isto, ali nikako ni da se počne, a kamo da se uradi. Što je naše mesto malo depresivno tamo vamo, a omladina nam beži, ja bih recimo neki novak u sport uložio. Za početak da se mladi sklone s ulice, nevezano futbal, rukomet. Ulicu Nebojše Jerkovića, komplet, obećavaju, ima 10 godina da urade, nikako ne da urade. Na planiranje budžeta za 2019. godinu najviše su uticali veliki projekti dati na uvid građanima, koji zbog svojih visokih novčanih sredstava traže pomoć od strane države ili različitih donacija. Mi smo konkurisali sa 10 projekata, šta ćemo dobiti, to ćemo vidjeti oko toga. A postoje neki projekti, neke ulice koje smo mi dali prioritet, to je glavna ulica, pa onda radit ćemo trg, znači projekat trga i radit ćemo jedan projekat koji je najvažniji u ovom trenutku možda za Arilje, a to je vrtić. Budžet opštine Arilje za narednu godinu iznosi 550 miliona, što pored redovnih troškova samo po sebi nije dovoljno za finansiranje nekih većih projekata. Na sednici su pored budžeta iznete tačke koje se tiču izveštaja o radu javnih ustanova, programa za sledeću godinu, odluke o formiranju određenih komisija. Do sada je bila praksa da mediji prisustvuju u sednicama opštinskog veća kako bi pravovremeno i objektivno izveštavali sugrađane o odlukama istog. Nažalost, nama danas nije bilo omogućeno da prisustvujemo na insistiranje predsednika Skupštine opštine gospodina Dragiša Teresića. Objašnjenje za ovakav postupak nije nam dato. Postavlja se pitanje zašto se skriva rad jednog opštinskog organa. Da napomenem da ni jedan medij, sem televizije Lav, nije bio prisutan na sednici opštinskog veća.
Prvi put posle 40 godina u selo Sinoševići kod Gornjeg Milanovca stigao je asfalt. U ovom mestu asfaltirano je 1600 metara lokalnog puta Sinoševići-Vrnčani, a sredstva za ove radove u potpunosti je izdvojila opština Gornji Milanovac u ukupnom iznosu od 7.694.461,20 dinara. Izvođač radova je valjevska firma DID Niskogradnja. Ministar prosvete Mladen Šarčević potvrdio je danas u Lučanima da je poslao nalog za pokretanje inspekcijske kontrole na nivou grada Čačka povodom ponašanja direktora Doma učenika Zorana Lekića na društvenim mrežama. Ministar je sa predsjednicom opštine Vesnom Stambolić i direktorima škola razgovarao o unapređenju školskog sistema, ali i o završetku sportske hale u Lučanima. Tokom današnje posete direktori škola mogli su da se informišu o unapređenju dualnog obrazovanja, digitalnim učionicama i primjeni zakona o platama. Govorilo se i o projektu sportske hale u Lučanima koji će uskoro biti realizovan. Jedna od glavnih tema koja je svakako zanimljiva za gledaoce je ta čuvena sportska sala u školi i od ovog puta smo dobili obaveštenje od ministra iz čisto tehničkih razloga. Počeće se posle pravoslavnog Božića jer Evropska banka odobrava sredstva, tako da je završetak sportske sale u Lučanima sasvim izvestan i sasvim siguran. Tako da smo ono konkretno što je rekla predsjednica opštine, već za salu završili procedure, najvjerojatnije će biti u januaru potpisivanje i čim dođu lepi dani rad. Znači, to radi jedinica za upravljanje projektima, saradnje sa EIB-om, znači država je to naravno podigla i ona plaćuje, znači naši novac i naši radovi, a inače jedinica za upravljanje projektima je uspela da preko 70 objekata dovede u stanje rada posle samo godinu dana. Šarčević je, odgovarajući na pitanja novinara da li će direktor Doma učenika u Čačku, Zoran Lekić, biti smenjen zbog neprimerenog ponašanja na društvenim mrežama, rekao da je lično zahtevao da se pokrene inspekcijska kontrola na lokalnom nivou. Ja ne mogu da sprečim neke ružne pojave, ali ako ljudi vide da na svaku stvar reagujem, bit će ih manje. A ako opštinski inspektor sve ovo zaključi što bi trebalo da zaključi, što smo mi u javnosti videli, znači ostaje da se uradi zakonska procedura. A ako bude da je tu nešto preskočeno, ja imam pravo da počnem republičku inspekciju. I onda ćemo da većamo i po svojoj prilici će epilog biti vrlo brzo. A da bi što pre trebalo rešiti ovaj slučaj, saglasan je i gradonačelnik Čačka Milun Todorović. On je nakon današnje sednice ponovio da se nada da će Lekić sam podneti ostavku, jer bi to bio moralni čin, budući da radi sa decom osetljivog uzrasta. U Lučanima je danas održana završna konvencija partije Ujedinjenih penzionera Srbije, na kojoj je govorio predsjednik ove stranke Milan Krkobabić. Lider stranke je poručio da je nova socijalna politika prioritet, ali je neophodno i pokrenuti privredne aktivnosti. Poruka lidera PUPS-a je da se posebna pažnja mora posvetiti penzionerima, kojih je više od 5.000 na teritoriji Lučana. Razvoj zadruga i obnova sela također su važni, kako bi više od 50% ljudi koji se bave poljoprivredom u ovom kraju mogao da živi od svog rada. Hoćemo novu mehanizaciju, hoćemo udruživanje, hoćemo zadruge, ovo je voćarski kraj, hoćemo da bude prepoznatljiv, da bude brend, da bude zdrava hrana. Jednom rečju, to su dva pravca. Nova socijalna politika je jedno, ali pokretanje privredne aktivnosti, pre svega u seoskim sredinama, to je drugi pravac. Potpredsednik izvršnog odbora PUPS-a istakao je da je važno pružiti podršku penzionerima koji imaju minimalne prihode. Godišnji budžet opštine Lučani je 620 miliona dinara. Tražit ćemo da se odvoje za penzionere 50 miliona, to je samo 8,5% od budžeta. Ta sredstva usmerit ćemo, obezbedit ćemo jednokratnu pomoć za penzionere koji imaju primanja manje od 15.000 dinara, a njih je 2.290 ili 42% od ukupnog budžeta, od ukupnog broja penzionera. Predstavnici PUPS-a pozvali su sve penzionere i simpatizere da na izborima zaokruže broj 2, ako žele da i Lučani budu Srbija.
U regionalnoj privrednoj komori Užice održana je četvrta sednica parlamenata privrednika Privredne komore Zlatiborskog upravnog okruga. Pored plana rada za 2019. godinu na sednici su razmatrani izveštaji o pokrenutim i realizovanim lokalnim i zakonodavnim inicijativama od strane Privredne komore. Privredna komora, između ostalog, interese svojih članica zastupa i pokretanjem i iniciranjem izmena i dopuna zakona i podzakonskih akata u cilju unapređenja privrednog ambijenta. U toku prethodne dve godine pokrenute su 173 takve inicijative, od čega je 60 već realizovano. Na prošlonedeljnoj sednici Skupštine Srbije usvojene su izmene i dopune zakona o ulaganjima, gde smo u ime svojih članica inicirali da na tržištu i na poslovanju, u poslovanju budu izjednačeni domaći i strani investitori, što je sada ovim osnovnim izmenama zakona i prihvaćen kao predlog, da bi se obezbedio jednak tretman domaćih i stranih investitora po osnovu uvoza opreme koja predstavlja osnovna sredstva za rad. Na lokalnom nivou privrednici su kao probleme istakli nedovoljan pristup dodatnim sredstvima za poslovanje, deficit kadrova određenih profila i posebno mesto zauzimaju nedovoljno jasne i komplikovane administrativne procedure sa naglaskom na lokalne komunalne takse. Dakle, transparentnost je bila tema. Posebno smo radili sa opštinom Nova Varoš i sa gradom Užicem, od njih smo i dobili odgovore, gde su nam oni vrlo jasno dali korake kroz koje oni predstavljaju podatke o tome javnosti. E sad, ostaje činjenica da tako predstavljeni podaci ipak nisu dovoljno prijemčivi privrednicima, oni prosto nemaju vremena da na sajtu ili u nekom drugom izvoru čitaju izveštaje koji imaju veliki broj strana i tako dalje, pa ćemo u narednoj godini se potruditi da to, prosto ti podaci budu ljudima dostupni, prijemčivi, da ih oni lakše i brže usvoje i da im budu od koristi, da prosto znaju o čemu se tu radi. Na inicijativu Regionalne privredne komore Užice pred privrednicima je na današnjoj sednici predstavljeni projekat inovacije finaliste generator Fluo konkursa za studentske preduzetničke inovacije sa potencijalom da se realizuju na tržištu. To je zapravo projekat da počnemo sa tretmanom biorazgradivog otpada na samom telu deponije, jer ukoliko bi deponija počela da kompostira taj otpad, prodavala kompost, konačno bih u budućnosti mogla da počne samu sebe da isplaćuje, što je inicijalno i bio cilj njene same izgradnje. Iako investicije, ističu autori projekta, traže inicijalna ulaganja, te investicije su mnogo manje nego kupovina zemljišta za proširenja tela deponije, kako kažu, a reč je o investiciji koja donosi prihode. Tokom decembra Udruženje Agroklaster Srbije i NALED organizuju javnu kampanju Mesec organske hrane kako bi pružili priliku proizvođačima, potrošačima i njihovim asocijacijama, predstavnicima relevantnih institucija i stručnoj javnosti da ponude rešenja za unapređenje uslova za proizvodnju organske hrane u Srbiji. Nakon Selenče ova kampanja održana je danas u Užicu. Centar za organsku poljoprivredu Užice prava je podrška poljoprivrednim proizvođačima i to uz sredstva koje daju grad Užice, ali i resorno ministarstvo. Jedni od njih su i poljoprivredno gazdinstvo Vuk i Koza, koji su u postupku dobijanja sertifikata za organsko domaćinstvo. Ono u što smo ušli u sertifikaciju je zapravo proizvodnja pečuraka. To je ono za što se trenutno smo u konverziji, a u kozarstvu ćemo krenuti malo kasnije i cijelo domaćinstvo, bavit ćemo se i akvaponijom. Ovih dana nam stiže veliki plastenik, stigli su nam solarni paneli. Ono što mi pravimo jeste samo održivo domaćinstvo. Imelići iz Bioske, koji su s sopstvenim sredstvima napravili stado od oko 30 koza, čekaju sertifikaciju, a na ovaj korak su se odlučili zbog zdrave hrane. Proizvode kozje mleko, sir i trapist, ali i organska jaja. U konverziji smo za to, znači sad očekujemo da izlaze te komisije. Ja sam gore u Bijosci, to selo kao selo je znači čisto, nema nikakvih kuni da je nešto hemija neka bacana i to, tako da mislim da će to brzo da bude kod nas gore. I poljoprivredna škola iz Požege krenula je ovim stopama. Prošle godine nabavljeno je stado koza, a sada se završava izgradnja mlekare. Ove godine imaju koke gološijane, od kojih za sada imaju neorganska, ali domaća jaja. Ideja da se obrazuju pre svega učenici, ali da se obrazuju i starije osobe koje se bave sada ili će se baviti proizvodnjom i preradom ne samo kozjeg mlijeka, nego i kravljeg mlijeka u sir, kajmak i ostale, da kažem, proizvode.
Pored velike perspektive da organska proizvodnja uzme primat kod nas, još je veća i perspektiva izvoza. Sa druge strane i sigurnost plasmana i cena su zagarantovani. Donekle veća sigurnost upravo zbog te sertifikacije i kontrole koja postoji, koja je jaka i značajna. Zato treba da oni koji su sada u postupku konverzije, u postupku prelaska na organsku proizvodnju moraju da znaju koji su, šta je sve to što ih čeka. Inače, u Srbiji je trenutno manje od 1% zemljišta pod organskom proizvodnjom, dok se u perspektivi planira da to bude oko 13%. Pšenicom je zbog velike suše ove jeseni zasejano nekoliko desetina hiljada hektara manje nego prošle godine, ali će biti dovoljno za domaće potrebe ako se isključi mogućnost katastrofalnih vremenskih nepogoda, procenjuju stručnjaci za poljoprivredu. Agroekonomista Milan Prostran rekao je za Betu da je zasejano oko 500 hiljada hektara, što nije loše za izuzetno teške vremenske uslove, ali da se sejalo van optimalnog roka i nedeklarisanim semenom, što smanjuje prinos i kvalitet zrna. Nacionalna služba za zapošljavanje sutra će isplatiti posebnu novčanu naknadu za novembar 2018. Uplata će biti izvršena na tekuće račune korisnika kod poslovnih banaka. U okviru proslave Dana grada, Gradska biblioteka Vladislav Petković Dis u Čačku sutra organizuje konferenciju Bibliotekarskog društva Srbije. Na skupu će govoriti eminentni stručnjaci na temu inovacije i trendovi u bibliotekarstvu. Glasnik nastavljamo nakon kratke pauze. Ostanite sa nama. Tradicije, iskustvo i znanje na jednom mestu. U našoj školi možete steći neophodno znanje koje vam prenose licencirani predavači, instruktori i ispitivači. Teorijska obuka se izvodi u sali predviđenoj za predavanje, opremljenoj svim neophodnim učilima. Kod nas imate mogućnost izbora instruktora. Plaćanje putem administrativne zabrane na 6-mesečnih rata, čekovima građana ili direktnom uplatom u autoškoli na više mesečnih rata po dogovoru sa kandidatom. Nismo mi majke mi. Stižem sve do 5. Života mi. 3 puta sam merio. Svega mi. Izvini. Strašna je gužva. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije. Osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Želite posao vozača kamiona u Americi? Pouzdane poslodavce. Želite da upoznate svet? Imamo rešenje. Truck Driver Akademije iz Čikaga, ogranak u Čačku, vam nudi besplatno polaganje C i E kategorije i obuku za međunarodni transport. Zasnivanje radnog odnosa u firmi za međunarodni transport u Srbiji. A nakon 3 godine iskustva, dobijanje američke radne vize i pravo na rad u Americi. Počnite novu karijeru. Više informacija na 060-475-5171. Truck Driver Academy of Chicago. Državni sekretar u Ministarstvu omladine i sporta Predrag Peruničić posjetio osnovnu školu Akademik Milenko Šušić u Guči i osnovnu školu Milan Blagojević u Lučanima i uručio sportske rekvizite. Ukupna vrednost donacije u obe škole 1 milion dinara. Ministarstvo omladine i sporta pokrenulo je akciju da se 10% postojećih osnovnih i srednjih škola u Srbiji opremi novim sportskim rekvizitima. Državni sekretar u ministarstvu Predrag Peruničić je istakao da više od 1700 škola nema dovoljno rekvizita i najavio da će akcija biti nastavljena i u narednoj školskoj godini. Ulaskom u svaku školu i sređivanjem od prvih, ajde kažem, onih rekvizita koji su najvažniji, to su golovi, koševi, lopte, tada vidimo kako mi stanju sama infrastruktura, gledamo da li ima projekata, te prvo u budućnosti nađemo način da kroz te projekte
nađemo način da se te sale koje su u dosta lošem stanju sređuju. Osnovna škola u Guči dobila je golove, mreže i lopte, a vrednost ove donacije je oko 1 000 000 dinara. Škola inače ima sportske terene koje koriste ne samo učenici, već i meštani Varošice. Fiskulturnu salu škola ustupa za treninge klubovima koji su članovi opštinskog sportskog saveza bez nadoknade. Rekli smo državnom sekretaru sve naše probleme koje imamo i vezano za fiskulturnu salu i za sportske terene, koji su dosta dotrajali. 80. godina kako je napravljena ova sala, u nju je vrlo malo ulagano. U ove zadnje 2 godine ulagano je iz budžeta opštine Lučani, tako što smo celu elektroinstalaciju izmenili i promenili smo ovih 7 prozora na sali, jer je u zimskom periodu, kada su veliki minusi, nesnošljivo biti u ovoj prostoriji i raditi, organizovati čas fizičkog vaspitanja. Osnovna škola Akademik Milenko Šušić u Guči ima 374 učenika, ali se iz godine u godinu smanjuje broj prvaka koji se upisuju u ovu dragačevsku školu. Ove godine, na primjer, upisano je samo jedno odjeljenje sa 27 prvaka, odnosno 45 učenika je manje nego u prethodnoj školskoj godini. Atletičarka Ivana Ilić najuspešnija je sportiskinja Čačka u 2018. godini, dok je najbolji sportista u ovoj godini karatista Stefan Joksić. Nagrade su uspešnim čačanskim sportistima sinoć svečano uručene u još nekoliko kategorija. Ovo priznanje tradicionalno dodeljuje Udruženje sportskih novinara grada Čačka. Ivana Ilić članica je atletskog kluba Čak Čačak, atletikom se bavi 5 godina i kaže da joj nagrada mnogo znači i predstavlja podstrek za dalji rad. Svaki sport je težak na svoj način, ali nekako atletika je za mene posebna i mislim da, kao što se i kaže, atletika je kraljica sportova i svako ko bi pozvala svu decu da se bave atletikom. Među kategorijama kod izbora sportiste godine bile su i kategorija najuspešnija mlada sportiskinja, za koju je proglašena također atletičarka Sanja Đoković. Najuspešniji mladi sportista u 2018. je košarkaš Ognjen Mićović. Predsednik Udruženja sportskih novinara grada Čačka kaže da je bilo mnogo kandidata za svaku kategoriju i naglašava da su odlučivale nijanse ko će poneti nagradu najboljeg. U više kategorija smo imali više sjajnih kandidata. Ovom prilikom moram da kažem da mi svim nagrađenima čestitamo, ali i da onima kojima su priznanja ove godine za malo izmakla, želimo da se ne osjećaju poraženo. Naprotiv, smatram da mogu i moraju biti ponosni na sve ono što su ostvarili u ovoj godini. Izbor sportiste godine organizuje se u okviru proslave Dana grada Čačka. Čestitajući svim sportistima, gradonačelnik Čačka je rekao da će u idućoj godini za sport biti izdvojeno više novca. Trudit ćemo se kroz razne projekte da još više novca donesemo u Čačak, u sport, naravno direktno u sport, ne računajući za narednu godinu izgradnju atletske staze koja je kapitalnim budžetom predviđena u 2 kalendarske godine, dakle oko 80 miliona dinara. Izbor sportiste godine grada Čačka je manifestacija koju je započeo list Čačanski glas, a onda je tu sada više decenijsku tradiciju preuzelo Udruženje sportskih novinara grada Čačka. U Srbiji u četvrtak jutro hladno sa slabim do umerenim mrazem, ponegde i sa maglom. Tokom dana biće suvo vreme sa sunčanim intervalima, dok se na krajnjem jugu očekuje naoblačenje sa susnežicom i slabim snegom. Duvaće slab do umeren istočni vetar. Minimalna temperatura od -6 do 0, maksimalna dnevna od 3 do 7 stepeni. Da pogledamo detaljniju vremensku prognozu. U četvrtak ujutru mraz, tokom dana suvo sa sunčanim intervalima. Krajem dana na oblačenje dolazi sa jugozapada, vetar slab, severoistočni i istočni, pritisak iznad normale. Minimalna temperatura od -6 do -3, a maksimalna od 4 do 6, na Zlatiboru i Tari 0 stepeni. U petak prepodne suvo, a popodne na oblačenje sa kišom, susnežicom i snegom. U subotu oblačno sa susnežicom i snegom uz formiranje snežnog pokrivača na zapadu i severu Srbije, dok će na jugu padati kiša. U nedelju i na jugu malo hladnije sa susnežicom i snegom koji prestaju do kraja dana u svim krajevima. U ponedeljak suvo sa jutarnjim mrazem i manjim porastom dnevne temperature. Na kraju glasnika još jedno podsjećanje na vesti koje su obeležile dan.
Članovi gradskog veća Čačka prihvatili predlog budžeta za 2019. a u Arilju budžet za narednu godinu predložilo opštinsko veće. Ministar prosvete sa direktorima škola u Lučanima razgovarao o unapređenju školskog sistema. U Užicu održana četvrta sednica parlamenata privrednika Privredne komore Zlatiborskog upravnog okruga. Atletičarka Ivana Ilić i karatista Stefan Joksić, najuspešniji sportisti Čačka u 2018. odlučilo Udruženje sportskih novinara grada Čačka. Sutra tokom dana suvo vreme sa dužim sunčanim intervalima. Navlačenje krajem dana. Večeras u 21 sat na našem programu je druga debata u okviru emisije Forum posvećena lokalnim izborima u Lučanima. Ovoga puta stavove će suočiti predstavnici Saveza za Srbiju, Saveza Dragačevo, Grupe građana Jedan tim, Koalicije Socijalistička partija Srbije Bolja Srbija i Partije Ujedinjenih penzionera Srbije. Poštovani gledalci, to je bilo sve što smo pripremili u večerašnjem glasniku. Hvala vam na pažnji i prijatno večer uz naš program.